crkva danas slavi Svetog Nikolaja Žičkog i Ohridskog. Za dan obeležavanja slave uzet je datum prenosa moštiju vladike Nikolaja Velimirovića iz Libertyvilla iz Sjedinjenih Američkih Država u Lelić. Nikolaj Velimirović rođen je 23. decembra 1880. godine po julijanskom iliti 4. januara 1881. godine po gregorijanskom kalendaru u selu Lelić nadomak Valjeva. Obrazovanje je započeo u manastiru Ćelije, a potom u Valjevskoj gimnaziji bio je izabran od strane crkve da sa drugim pitomcima državnim stipendijama pođe nadalje školovanje u Rusiju ili Evropu. Izabrao je tada rađe studiranje u Evropi na katoličkim fakultetima u Bernu, a zatim je prošao studirajući Nemačku, Englesku i Švajcarsku, a nešto kasnije i Rusiju. Po završetku rata, dok je još bio u Engleskoj, izabran je 25. marta 1919. godine za episkopa Žičkog. Odatle ubrzo, krajem 1920. godine, premešten u Ohridsku eparhiju. Tih godina slan je u mnoge crkvene i narodne misije, u Atinu i Carigrad, u Svetu Goru, u Englesku i Ameriku. Nikolaj je učestvovao i na konferencijama za mir, na ekumenskim crkvenim susretima i skupovima, na konferencijama hrišćanske zajednice mladih u svijetu, na sve pravoslavnim konsultacijama. Dana 14. septembra 1944. godine Nemci su vladiku Nikolaja i partijaha Gavrila sproveli iz Vojvodnice u koncentralni logor Dachau. Nikolaj je došao u Ameriku tokom 1946. godine, gde je i umro. Iz manastira Svetog Tihona prenet je zatim u manastir Svetoga Save u Libertyville i sahranjen kraj oltara crkve na južnoj strani 27. marta 1956. godine, uz prisustvo velikog broja pravoslavnih Srba i drugih vernika širom Amerike. Mnogo godina posle smrti njegove mošti su prenete iz Libertyvilla u Lelić 12. maja 1991. godine. One su izložene u hramu manastira Lelić, koja je njegova zadužbina. Na prolećnom redovnom zasedanju Svetog arhijerejskog sabora Srpske pravoslavne crkve u maju 2003. godine kanonizovan je za svetitelja.